Od 31. decembra slijedi treće povećanje plata prema sporazumu budžetskih sindikata i vlade iz juna ove godine, kojim je definisano da će sve plate ispod republičkog prosjeka od naredne godine biti uvećane za 5%, istakao je predsjednik sindikata Uprave Republike Srpske Božo Marić. S druge strane, nama je u sporazumu preostao još četvrti korak povećanja plata i za te namjene je u budžetu Republike Srpske obezbeđeno dodatnih 127 miliona i danas je Republički odbor sindikata uprave formirao radnu grupu koja će izračunati indeks potrošačkih cijena, inflaciju, jer je ta stavka u sporazumu glasi da će se povećanje izvršiti u skladu sa rastom troškova, života, inflacije. Marić je dodao i da jedan od zaključaka sindikata ide u pravcu povećanja plata u jedinicama lokalne samouprave. Kada su u pitanju jedinice lokalne samouprave, imamo izuzetno velikih problema iz prostog razloga jer Ministarstvo financija odbija da daje saglasnost jedinicama lokalne samouprave na budžete, sugerišući im da smanje budžetski kod, to jeste stavku koja se odnosi na bruto rashode za lična primanja i naknade. Sindikat uprave traži da od vlade Republike Srpske da od januara mjeseca pristupimo povećanju plata u jedinicama lokalne samouprave. U svjetlu formiranja nove vlade u sindikatu su se osvrnuli i na važnost izbora kadrovskih rješenja kada je u pitanju Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite. Mi tražimo da na čelo tog resora konačno dođe neko iz najjače političke stranke koja će da preuzme odgovornost zbog toga što mi od 2016. godine 260.000 radnika u Republici Srpskoj nema opšti kolektivni ugovor, da ne može to više ministarstvo da se dodeljuje nekim malim partijama koji će reći ali mi nemamo snage. Republički odbor ovog sindikata dao je punu podršku sindikalnoj organizaciji Gradske uprave Trebinje i vatrogascima u tom gradu, a u svjetlu sjednice lokalnog parlamenta i rasprave o položaju vatrogasaca u Trebinju.